Na jučer održanoj 100. sjednici vlade Srednjobosanskog kantona podržani su brojni prijedlozi odluka o izdvajanju sredstava, posebno kada je u pitanju Ministarstvo prostornog uređenja, građenja, zaštite okoliša, povratka i stambenih poslova kantona. Standardna naša, ja ću reći, procedura izdvajanja sredstava, vlada, bilo izdvajanje za pojedince, izdvajanje za određena udruženja, izdvajanje za određene firme, tako da ću reći da smo pokrili cijeli kanton. Ono možda što je interesantno da spomenemo je općina Bugojno i ovom prilikom da se zahvalim vladi, izdvojili su značajna sredstva za rekonstrukciju Sultan Ahmedove džamije u iznosu od 100.000, Ministarstvu obrazovanja koji je pokrenuo proceduru javne nabavke za sanaciju krova u srednjoj stručnoj školi, što je jako prioritetno, jako potrebno i ovom prilikom stvarno velike zahvale da se ovaj problem riješi. Ono što je interesantno spomenuti da kada je u pitanju javna ustanova Vrtić Bugojno, da je potpisan ugovor sa Ministarstvom obrazovanja, da se ide u rekonstrukciju stare, ja ću reći, zgrade. Potrebe obdaništa su velike, imamo preko 200 djece koji čekaju na upis. Samom ovom rekonstrukcijom mogli bi olakšati našim roditeljima. To je procedura sigurno koja će trajati 6-7 mjeseci, ali to je, ja ću reći, od vitalnog interesa za našu općinu i ono što je pohvalno. Pratit ćemo cijelo vrijeme dinamiku ovog i naravno vlada će se uključiti u onom segmentu ako budu trebala i dodatna sredstva. Također ministar Šećibović je podsjetio da je u završnici uredba koja se odnosi na energetske objekte. Jako bitna uredba za nova ulaganja za naš kanton, odnosi se na ovaj iznos do 50 MW, tako da će kanton u budućnosti moći da izdaje dozvole na kraju krajeva tom kapacitetu, što je za sve one ulagače, elektroprivredu i sve druge jako interesantno i olakšat će samu proceduru izdavanja dozvola, tako da ćemo u narednom periodu sigurno ugledati svjetlost dana i na vjetroparkovima Vlašić, a kad je u pitanju solarna elektrana Gračanca 50 MW, tu moramo reći da smo u završnoj fazi, da smo izdali sve dozvole i da izdajemo građevinsku dozvolu za dalekovod. Samim tim mi smo završili sve procedure, a jučer smo imali jedan sastanak sa predstavnicima elektroprivrede gdje je bio generalni direktor sa izvršnim direktorima, gdje su nas upoznali da su oni sa svoje strane skoro u završnoj fazi da bi mogli ići u izgradnju fotonaponske elektrane 50 MW Gračanca Bugojno. To je ono što otvara nova radna mjesta od 60 do 80 uposlenih, što otvara nove prihode kantonu, što od koncesionih naknada kako za kanton, tako za općinu i to je nešto od, ja ću reći, velikog interesa za cijeli kanton.